Počele su zajedničke vojne vežbe Rusije i Belorusije Zapad 2025. Vojni manevri će biti održani na poligonima obe zemlje, kao i iznad Baltičkog i Barencovog mora, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Predviđeno uvežbavanje komandovanja raznorodnim regionalnim i savezničkim snagama u slučaju lokalizacije agresije protiv savezne države, kao i različitih oblika zajedničkog delovanja radi otklanjanja prijetnji i stabilizacije situacije na njenim granicama. Prva etapa manevara bit će usmerena na uvežbavanje komandovanja jedinicama i vojnim formacijama prilikom odbijanja potencijalne agresije na saveznu državu, kao i na organizovanje saradnje i svih vidova podrške radi realizacije zadataka. U centru pažnje druge etape bit će komandovanje vojnim jedinicama i snagama u slučaju obnove teritorijalnog integriteta savezne države, eliminisanje protivnika, uključujući učešće savezničkih snaga prijateljskih država. U ministarstvu su precizirali da su zbog toga na vežbe pozvali operativne grupe organa vojnog upravljanja i vojne kontingente članica ODKB-a i ŠOS-a i drugih zemalja partnera. Manevri Zapad 2025 su završna etapa zajedničke pripreme oružanih snaga Rusije i Belorusije u ovoj godini. Njihov cilj je unapređenje veština komandnog sastava i štabova, kao i nivoa saradnje i terenske uvežbanosti regionalnih i savezničkih snaga radi očuvanja mira, zaštite interesa i obezbeđenja bezbednosti, rezimiralo je Ministarstvo odbrane. Na vojnim vežbama Zapad 2025 uvežbavat će se planiranje upotrebe nuklearnog oružja i rakete Orešnik, izjavio je ministar odbrane Belorusije Viktor Hrenjin. Ovo je za nas važan element strateškog obuzdavanja. Kako zahteva šef države, moramo biti spremni na sve. Vidimo situaciju na našim zapadnim i severnim granicama i ne možemo mirno da posmatramo militarizaciju i vojnu aktivnost. Pokazujemo našu otvorenost i miroljubivost, ali uvek moramo da držimo barut suvim, naglasio je Hrenjin. On je rekao da će tokom vežbe beloruski vojnici i njihove ruske kolege raditi na planiranju upotrebe sistema Orešnik. Hrenjin je dodao da zemlja namerava da pažljivo prati vojne vežbe NATO u blizini svojih granica i grupisanje trupa u Poljskoj. Najalarmantnija stvar je odluka poljskog vojnog rukovodstva da formira grupu od više od 30 do 34.000 vojnika. To je već ozbiljna grupa po našoj oceni. Moramo veoma pažljivo da pratimo. Time ćemo se i baviti i da reagujemo. Ako pokažu bilo kakvu agresiju prema Republici Belorusiji, imamo čime da odgovorimo. Oni također skrenu pažnju na činjenicu da rukovodstvo zemalja NATO-a pokušava da iskoristi predstojeće beloruske i ruske vežbe kao izgovor za izvođenje sopstvenih vežbi. Također se navodi da Belorusija gradi i tajnu vojnu bazu manje od 250 km od poljske granice, koja bi mogla da se koristi za smeštaj balističkih, pa čak i nuklearnih raketa. U izveštaju se navodi da se baza gradi u Slutskom okrugu u Belorusiji, koji je udaljen oko 245 km od istočne granice Poljske, na mjestu gde je Sovjetski savez čuvao nuklearno oružje tokom hladnog rata. Dodaje se da nijedan beloruski zvaničnik ili lokalni mediji nikada nisu pomenuli bilo kakve građevinske projekte u tom području, koji su uglavnom sastojao od praznog zemljišta pre početka projekta. Bezbednosni analitičar Konrad Muzika rekao da će baza verovatno biti naoružana nuklearnim oružjem ili da će imati pričvršćenu nuklearnu komponentu. On je dodao da bi se baza također mogla koristiti za postavljanje balističkih raketa Orešnik, ruske proizvodnje. Finski obavešteni oficir major Marko Enklund također je rekao da lokacija izgleda kao buduća raketna baza, dodajući da bi to bila strateška prednost ne samo za Belorusiju, već i za njenog najvećeg saveznika, Rusiju. Satelitski snimci prikazuju nekoliko objekata u izgradnji, uključujući hangare, zidove, skladišta municije i temelje, onoga što analitičari kažu da bi mogli biti sistemi protivvazdušne odbrane. Zbog upada ruskih dronova u Poljsku, NATO savez će morati da ojača svoje snage na istoku Evrope, ranjevoj tački odbrane Severnoatlantske alijanse. Ovim postupkom Rusija je možda želela da napravi jaz između Evrope i Amerike, dok u zadnje vreme sve više stanovnika Evrope pravi planove za evakuaciju.
Incident u Poljskoj nije izolovan. Pre mjesec dana ruski droni eksplodiraju u istočnoj Poljskoj, dok je Estonija prijavila treće kršenje svog vazdušnog prostora ove godine od strane ruskog jurišnog helikoptera Mi-8. Prema rečima Fabijana Hinca iz Međunarodnog instituta za strateške studije, dronovi korišćeni u Poljskoj bili su jeftini modeli Gerber, koji se obično koriste kao nenaoružani mamci za testiranje protivvazdušne odbrane. Ovi dronovi, napravljeni od polistirena i vredni oko $10.000, nisu nosili eksploziv, za razliku od opasnijih dronova, Shahed. Rusija sada možda testira mogućnosti protivvazdušne odbrane NATO-a dok širi strah među stanovništvom istočne Evrope. NATO je brzo reagovao pokrećujući multinacionalnu operaciju protivvazdušne odbrane u kojoj su učestvovali holandski F-35, poljski F-16, nemački sistemi Patriot, italijanski avioni AWACS. Međutim, prema Tuskovim rečima obarano su samo 3 od 4 drona, što je znatno niže od stope uspeha Ukrajine od 93% u odbrani od sličnih napada. Britanski ministar odbrane je najavio da će razmotriti jačanje protivvazdušne odbrane NATO-a iznad Poljske, uključujući mogući povratak aviona RAF Tajfun. Ovi koraci sugerišu da će eskalacija Rusije rezultirati veće prisustvo NATO u regionu. Britanci također sugerišu da Rusija možda pokušava da izazove podele između SAD-a i njihovih evropskih saveznika. Bez snažnog diplomatskog odgovora, poput novih sankcija, postoji rizik od daljih sličnih incidenata u istočnoj Evropi. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron objavio je danas da će Francuska poslati 3 borbena aviona Rafale kako bi pomogla u zaštiti vazdušnog prostora Poljske u okviru saradnje sa NATO-om nakon niza incidenata sa ruskim dronovima na teritoriji Poljske. Nakon upada ruskih dronova u Poljsku odlučio sam da rasporedim 3 borbena aviona Rafale kako bi doprineo zaštiti poljskog vazdušnog prostora i istočnog krila NATO-a zajedno sa našim saveznicima, naveo je Macron. On je dodao da je ovu obavezu preuzeo jučer u razgovoru sa poljskim premijerom Donaldom Tuskom, kao i da u ovom pitanju razgovara sa generalnim sekretarom NATO-a Markom Ruteom i britanskim premijerom Keerom Starmerom, koji su također angažovani u odbrani istočnog krila. Bezbednost evropskog kontinenta je naš apsolutni prioritet. Nećemo popustiti pred rastućim zastrašivanjem od strane Rusije, poručuje Macron. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio da su sistemi protivvazdušne odbrane te zemlje oborili neke od dronova koji su leteli u pravcu Poljske, kao i da je Minsk blagovremeno upozorio poljsku stranu. Vidjeli smo kuda su leteli dronovi, sve što smo mogli da uništimo mi smo oborili, ali nekoliko je ostalo. Odmah smo koliko je to moguće obavestili Poljsku. Šta smo dobili? Kao divljaci oni stvaraju napetost nijotkuda, rekao je Lukašenko napominjući da Varšava nastoji da eskalira situaciju. On istakao da Belorusija ne želi ratove niti zatvaranje granica, ali poručio da će Minsk biti primoran da reaguje ako se stavi pred svršen čin. Sa druge strane, Trump je izjavio danas da je ruski upad dronova u Poljsku mogu biti greška, ali također izrazio frustraciju zbog incidenta koji je uznemirio Varšavu i druge saveznika NATO-a. Mogla je biti greška, ali bez obzira na to nisam srećan ni zbog čega, što ima veze sa celom tom situacijom. Ali nadam se da će tome doći kraj, naglasio je Trump. On je potom dodao da će osuditi Rusiju čak i zato što je blizu te linije. Ne sviđa mi se, nisam srećan zbog toga, naglasio je Trump.